إِنَّا جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَّعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Mi smo stali na 62. stranici prve knjige El Arabijetu Bejne Jedejk i na njoj imamo vježbe, et tedribul evvelu. Prva vježba. Sil bejne qit'atil etathi wal mekani ladhi tuđedu fih. Sil, spoji, bejne, između, qit'a je komad. Qit'atun je komad. Koristi se nekada u nekim državama kao dio neke četvrti, na primjer, ako imamo četvrti kao Alpašno polje, i oni tu četvrti podijeli na, na pet, šest, osam, bez obzira, dijelova. I onda to el qitatu ula el qitatu thanije, otog tog samog naselja neka se koriste. Ali u osnovi, qitatu nije komad. Qitatu nije komad. Spoji između komada namještaja. El ethaf je namještaj. Wal mekan i mjesta. El mekan je mjesto. El ledhi koji tuđedu fihi. Nalazi se u njemu. Što kažemo, knjiga u biblioteci. Lijeko apoteci. Znači, komad nečega nalazi se negdje. Dobro, samo se ovdje radi o namještaju. Džemil. Ledejna imamo, znači, gurfetul džulus, hammam, gurfetul neumin, matbahun. Kuhinja. Džemil. Esuretul ula, esuretul ula, ja uh, Amer ماذا يوجد؟ أو يوجد توجد يوجد في السورة الأولى. في السورة الأولى مرأة مرآة مرآة، مرآة أين أه توجد المرآة؟ هل هي في غرفة الجلوس أو في الحمام أو في غرفة النوم؟ هي في الحمام جميل هي في غرفة النوم المرآة تكون في غرفة النوم هذا مشكلة تتيجة وحمامه هذا جنة تتيجة تو يسبعه جسوب مشكلة ذا شمين كان يتبع تري سكوندة a žena treba da sjedne i da može to u kupatelju raditi, nije mjesto to adekvatno za tako nešto. Urfeto neum je tačan odgovor. Urfeto neum je u osnovi mjesto za, za, onaj, Džemil, السوره الثانيه يا ماركو ماذا فيها هذا سرير هذا سرير اين يكون قد اين يكون السرير السرير في غرفه النوم السرير في غرفه النوم جميل السوره الثالثه يا عمار ماذا فيها في السوره <applause> يا حارس ماذا في سورة الثالثة فرن, فرن. <applause> اين يكون الفرن اين بودي الفرن الفرن يكون في المطبخ يا وداد السورة الرابعة ماذا فيها ماذا يا بن يامين ماذا فيها؟ المير الاريكة الاريكة يا المير اين تكون الاريكة؟ في غرفة الجلوس هذا صحيح. الاريكة في غرفة الجلوس، السورة الخامسة يا عمر في سورة الخامسة السجادة أين تكون السجادة؟ في غرفة الجلوس جميل آه يا حارث السورة السادسة ماذا فيها؟ سادسة في سورة السادسة ثلاجة ثلاجة أين تكون الثلاجة يكون في المطبخ الثلاجة تكون إذا تكون الثلاجة في المطبخ جميل يا عمر السورة السابعة ماذا فيها هذا سخان. سخان أين يكون السخان السخان في الحمام أو السخان يكون بدء في الحمام السورة الثامنة يا حارث ماذا فيها فيها ستارة ستارة أين تكون ستار ستارة في في غرفة تو في غرفة تي Fi zruku je gentil, Fi gurfe ti el džulusi. Fi gurfe ti el džulusi. Džemil, et te thani ešir ile surati leti te sme'u smeha. Ešir, pokaži. Na sliku, ile surati. Prema slici, znači odoslovno. Eleti koju te sme'u čuješ i smeha njeno ime. Pokaži sliku, čuješ njeno ime. Ja ću da čitam onaj ove da kažem onaj slike. Onaj idem prvi red. On prvi red imam četiri slike. S desne strane na lijevu stranu. Uh, ja ću pitati šta se nalazi na prvoj slici, šta sam na drugoj slici bez da čitam ja same riječi. Mujo. mada za fi surati ula Fi surati ula ghurfatu an-nawm. Fi surati al-ula ghurfatu an-nawm wa fi surati al thaniyati ya arsin. Er في السورة الثانية غرفة الجلوس جميل يا المير ماذا في السورة الثالثة؟ المرآة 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 جميل ماذا في السورة الرابعة؟ في السورة الرابعة غرفة غرفة النوم أو سرير جميل جميل درجي ريد يا فارس ماذا في السورة الأولى في السورة الأولى بيت في السورة الأولى بيت ماذا في السورة الثانية يا عمير حمام حمام يا أليس ماذا في سورة الثالثة في الثالثة، تستعن شقة. شقة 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 ماذا في سورة الرابعة يا إبراهيم في سورة الرابعة الدو الدو السوره الرابعه الدور اسبرت ثاني ثاني اسليكا يا عمير ماذا في السوره الاولى؟ تو توي ناسيله نعم في السوره الاولى حي الحي في السوره الاولى انه ناسيله يعني تشتر دكاجن هكذا لي

وفى الطعام بعذنتي. دا برا. ده آه ماذا في سورة الثالثة يا كريم؟ في سورة الثالثة السرير. إيه ما ماذا في سورة الرابعة؟ سجادة. في سورة الرابعة سجادة جميل. E, uh, idemo dalje. 63. rečenica. Mufradatun lafijetun, dodatne riječi. Dodatne riječi koje nisu bio tekstovima, mufradat su kao riječi. Uh, Mufrad znači jednina. A kada kažemo mufradat, mislim na riječi, znači dodatne riječi na na, na, na odnosno na tekst koji tekstove koji su bili pri toga. Uh, to je nove riječi asabtu subota. Sad znate odakle nastala riječ subota. Od riječi esebtu. Dobro. El ehadu. Ponedelja. Nedelja, izvinjam se. Nedelja. El ehadu. Nedelja. El isnejni. -e El isnejni. -e Ponedeljak. Ponedeljak. Es -e sulasa الثلاثاء وترك الاربعاء سريدة الاربعاء سريدة الخميس تفرتك الجمعة بيتك بونوش دانة بروتشي السبت سبتة الاحد ندلا Za sve ove riječi se može reći jeumu sebti, jeumul ehadi, jeumul ithnejni i tako dalje, a može reći samo i bez, da kažem, tog riječi jeum. El ithnejni, ponedeljak. I ovdje ima štampaska greška. Riječ el ithnejni se piše bez ovog hemzeta dole što je ispod. Ono se ne piše. Ovo je štampaska greška, neko napisao el ithnejni sa hemzetom. To je slabije mišljenje u jeziku da se koristi ovo, hemze na ovoj riječi el ithnein. Inače, broj dva, kada kažemo vahidun ithnani, nema na hemze to ništa. Vahidun ithnani, nema na hemzetu to ništa. ništa. Tako isto ovdje. Na jomul ithneini, nema na hemze, ispod dole hemzeta, nema, nema ništa. Što bi rekli, to se hemze zove hemze tol hemze koje se spaja, a ne hemzetul tol kat'i, hemze koje se onaj, odvaja. es الثلاثاء وتنك الاربعاء سريدة الخميس تفرتك الجمعة بيتك التدريب الاول اكمل غلاغوليا اكمل يكمل غلاغوليا اكمل يكمل بوبونيتي اكمل يكمل بوبونيتي دوبونيتي usavršiti nešto. Zato se zove onaj nešto što je savršeno, kažemo kamil. Kamilun. Potpun. Kamilun, potpun. I na bosanskom, čamil. Kamil, čamil, u stvari kamil. Znači potpun, savršen. E, ekmil u potpuni, Ejam ja ovaj el usbu'i. Ejam je množina riječi jeumun. Kao jeumul qiyame. Jeumun. Dan. Množina riječi jeumun je ova riječ iz knjige Ejamun. Ejamun. Evo. El usbu'i. Usbu' je sedmica. Hefta. Tako hefta kaže sa F. I tjedan, što bi rekli susjedi. Znači, ista riječ. El usbu' sedmica. Znači, ne kažem sedmica, broj sedmica, nego sedam dana, znači sedmica. El usbu' ekmil ejjamel usbu'i džemil. أكمل أكمل جميل تراجمو نكوك دبرو آه مويا <applause> هذه الجملة يا مويا أكمل أيام الأسبوع جملة اسمية أو جملة فعلية أريد جملة كاملة أريد كاملة فطنة جميل هذه جملة فعلية أين الفعل ما إعرابه لا فعل أكمل ما إعرابه هل هو فعل مضارع أو فعل أمر أو فعل ماض فعل الأمر أنا أكتب فعل الأمر جميل Fjelul emri, hel huve mebniju ne umu'areb? Kada analiziramo glagol koji se nalazi, koji je, koji je da kažemo, onaj, glagol naredbe ili prošlog vremena, kažemo fjelul emri mebniju na ala i samo ovdje nas zanima. Ostao se isto. Znači, nikad nemojte stati ovdje. Staneš ovdje, kažeš fjelul emri i sada staneš. Ne. Ne fjelul emri me ala, e da vidimo koji je znak, to nam je sad posao. A ovo je papagaj skrečenica koja se ponavlja, fjelul madin me ala i e, vidimo znak. Fjelul emri me ala i e, vidimo znak. Znači ja da ovdje i sad se razmišljamo šta li je. Ne može što drugo biti, samo može biti ovo, da je taj glagol mebni i da vidimo samo koji je znak. Mebni ala ala, sukun. Samo ova riječ sukun,

Kod glagola o naredbi za jedninu, muškog roda, uvijek je file and. Uvijek je file and. ne može doći naveden, on mora doći skriven. Skriven se kaže, skrivena zamjenica. Zamjenica skrivena. Damirun mustetir takdiruhu koji mi određujemo sa riječi ente. Ekmil ente. Ti u potpunju. Ekmil ejjamel usbu'i. Ejjame ja farsu. ما رأيك؟ جميل صحيح أيام أيام بزو مفعول به منصوب وعلامة نصبه استنيم تبقى بابا الشرس كتبت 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 Kažemo, mef'ulun bihi sub. objekat u akuzativu. I znak njegova akuzativa je šta je? Ovdje nas zanima samo ovaj dodatak, šta je on se mijenja. A ovo ostalo je sve isto. Ako smo mi prepoznali da nešto objekat, faktički je ovdje isto. Mef'ul bihi mensub, wal'ametun nas bihi. Znak njegova akuzativa je šta? El fet'hatu el zahiretu. El fet'hatu el zahiretu. Eto ga. الأسبوع الأسبوع إيمه مالك. مالك يا مالكو تفضل الأسبوع جميل دروجي شان جنتي نبزي سنعرف من كاجي مضاف إليه ناتشي دروجي شان جنتي نبزي سناب اسمه مضاف إليه ميما ما أود الأسبوع الأسبوع Evo. El usbu'i. Drugi član kentis veze kaže mudafun ilaihi. Pazi ovo. Međrurun wa alametu Če ovo isto za, za onaj drugo član kentis veze. On je uvijek, kao što je objekat uvijek u akuzativu, drugi član veze gen uvijek genitivu, kažemo drugi član genitivne veze u genitivu znak njegov genitiva je šta? El kesretu el zahiretu. El kesretu el zahiretu. Džemil. idemo uh, dalje. Ime? Da. Abdullah. Advan. Advan. Advanem. Esebtu. Poslije posle aceptu, dolazi Esebtu. El samo El As Sabtu al-Ahad. Al-Ahad. se kaže Quta uh uh -su. Sulastu. As-Thulatha'u. Dobro. Srijeda se kaže ime عبد الرحمن تفضل <applause> كاسكاش ليه ده الاربعاء الاربعاء اتفرتك إيه الخميس الخميس جميل أه دروغا فيجبا رتب ايام الاسبوع رتب بريداي ايام الاسبوع دان اسدمتسي ايدي مو يوشي دان بوت تو دا كاجا ما نبروتي أه بيرم اوبيت أه. ان ايوبه Idemo, Jube. Recimo, nedjela ili ponedjedak. El sebtu. El ehadu. El etne. Idemo dalje. Bojrom. Utorak srijeda. Utorak, jomu tlatao i jomu arbi'a. Jamil, i arbi'a. Kad stajemo jomu, dobijemo kine vezu. Ako kažemo sam, bude on u nominativu. Ako ti staviš je on, on bude u nominativu, on ajde u genitivu. Ti imaš, na primjer, riječ ovako, eseptu, eseptu, evo ga, u nominativu. Ja želim da kažem jeumu esept. Što se događa? Ja sam ovaj nominativ stavio ovdje, na ovu riječ jeum, a ovdje sam dobio genitiv, to što je to, to, to genitiv vezan, nema l, ima l. Ti imaš uvijek na početku nominativ. Na prvoj riječ smo ga istrošili na samu riječ, na sami dan, a od smo ga potrošili na ovu riječ jeum. Ovaj riječ automatski odlazi u genitiv. Dobro, idemo još, ova četvrta, treća četvrta vježba su, da kažemo, na isto slušanje, pa ćemo još jedan put samo to još malo utvrditi, da kažem. Den, ime? Nedime. Reci mi, e, subota, i nedelja El sabtu El Ehadu. tark Idemo El isnin El isnein El isnein Mhm to je prodvojina dvojina dvojina Zena dvojine Kako Ova reč je specifična, isnein i zato što je dvojina Ona je došla iz uh, uh, oblika dvojine Dođe zadržava kesu na sebi. I esu la Tako je. Kenan, ne Sreda četvrtak. El erbi a u e i el hamisu. -hamisu. Kod Arapa, na primjer, el hamis je poznato prezme. I sept je prezme. I džuma je prezme. Ta tri dana u sedmice prezme. Ostalo nisu prezmena onaj znači ima ljudi koji se zovu sebt, poznati shejhova koji se prezivaju sa sebt, Abdullah, Abdullah Sebt, na primjer ima onaj cuma, e, onaj isto poznati ljudi koji se prezivaju sa sa, sa Džumua Euh Djoumoi ima isto vrijeme ime čovjeka. Onaj e, i Djoumoa kao što vidite godinama početku ovog naše ovog kalendara na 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 na, na mim je Damma. I to je u Kur'anu isto, u is suri džumu'a zove se. Ona, i da nudi ali salati mi, mi jeumi li džumu'a, nije džumu'a, nije, na mim sukun. Mi kajem džuma. Kad, kad, uh, mislim da je na mim sukun. Nije, džum, nije džuma'a, nego džumu'a. Samo to je treba napomenuti da se zemilike, misal, ne potkade vješka. Ete dribul evvel. Tebadali su ale u alđavabe mazemilike kema filmisal. Ete rakibu nahvije, gramatičke konstrukcije. المثال هل تسكن في بيت نعم أسكن في بيت يا فاروق تفضل شقة استنى استانو استان وداستاني مستان هل تسكن في بيت استان في بيت آه، أه... هل تسكن Šakpatu. Šak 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 Pazi, Kad kažeš fi šakatu, ja dobim alergiju. Znači, molim te, znači, nemoj mi, onaj, to je najobičnije pravilo. Znači, kad kažeš tako nešto, ugrožavaš moje zdravlje. Fi šekate, vidiš ovdje u kesru. Zbog ovo fi ovdje, to je prva stvar što smo učili. Če ja to smatra provokacijom u budućnosti? Pa nekom to tako kaže, toliko grešku napravi, znaš, to je provokacija. Fišekatu. To je teško izgovoriti. Dobro. Može, bez odrednje, može, bez odrednje, nije bitno. Isto je. He teskunu fi šakatin. Teskunu fi šakatin. Dobro. Zamisli da stojiš pred nekom ženom i kažeš ovaj tu rečenicu. Da li staniš u stanu? Kako ćeš reći? Stidan čovjek. Jesi <laughs> stidan? Mujo. Teskunine. Hel teskunine, enti teskunine, hel teskunine fi šekatin. Odgovor isti nam eskunu fi šekatin ili nestanu im u stanu. Da, ja mu je predsjedan, mu je Vježba na svim jezicima. Kako se kaže na engleskom? Moje pisprema na razni način. Idemo dalje, idemo dalje. Uh, Hoće mu? Ajde. Hayyul jamiati. Hayyul jamiati. Samo gledaj u tekstu izbacimo bet stavimo ovo dol naše riječi ovih imam. Sve ostalo je isto. Hel teskunu Hel teskunu fi jamia. Fi hajjil džamijati. Odgovor je? Uh, uh, Nam uh, eskunu في, في حي الجامعة هل تسكن في حي الجامعة؟ نعم أسكن في حي الجامعة يا صلاح الدين حي المطار هل تسكن في حي المطار؟ نعم أسكن في حي المطار هل يقول سامو أنا إريش نعم أسكن في التدريب الثاني هاتي جملا كما في المثال navedi rečenice kao što je u primjeru. El misal uridu ridu šekaten min fadlike. Dobro, tražimo neke, tražimo neke druge stvari. Da nam kenane za tebe. Kako se zoveš? Mustafa. Mustafa Ali. Dobro. Te feddal. Thelađetun. U ridu min fadlike. Idemo dalje. Uh, Može. Hajde, vojnu. Uvidu se džadeten min fadlike. Do tebe. Vojnu. Samo resim ime. Dino. Dino. Dobro, ti ime. Nisam zapam ime. Armin. Armin. Dino je Armin, dobro. Uvidu se džadeten min fadlike. Dobro, adine. اريد مرأة من أو مرآة، أريد مرآة، مرشد وجدي، أريد مرآة من فضلك. جريمة وجادلو موليمبس، إذا مدالي. أريد أريكة. من فضلك. الترتيب الثالث: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال: هل تسكن في بيت؟ لا. eskunu fi šekatin. Imamo dvije riječi, jednu koristimo u prvoj rečenici, jednu koristimo u drugoj rečenici. Anese, idemo. Ne, ne, ovdje imamo, obrata od, situacija. Šekatu ni bit, bejt. gdje bi obiti šekat. Tako je. Hel teskunu fi šekatin, la eskunu fi betin. Zemire. Ispod Mecca e Medina? Uh -huh. La Esconufi Medinati. Uh, cagiamo, cagiamo, onai, onai, uh, mam pitanje, mam pitanje, Harz, mam pitanje, za tebe. Uh, ko je odgovarao sada? Zemir. Zemir kaže uh, uh, Eskunu fi mekete. Popravi grešku. Da, ja sam pobjedeo sam ne možete pogrešiti na namjeru. Možete programirati. Nisam to htio. Nisam primijetio, si još ti primijetio, to je dobro, znaš. naj, uh, zašto je tako? A, znači, dobro, ima još nade za mene. Faris očima traže ti pomogni. Vidio je, poznajte čovjek, ide se nevolji, ja će ti pomogni. Pa, ne to Zašto? Ne. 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 Žensko ime, ko je rekao? žensko ime. Vidiš da je žensko ime? Vidiš da je Meka žensko ime? Znači, kažemo fi meke te. Kažemo fi meke te. Ne možemo reći onaj uh, fi meke ti. Samo što ne možeš govoriti? Zašto? Zato što Mekka imenica ženskog onaj ženskog uh, roda. A imenica ženskog roda ne mogu imati na sebi tenvin, niti mogu na sebi imati kesru. I umjesto kesre stavljamo im fethu. Na, kada, kada, kada ih govaramo. Dobro. E, uh, Bujrum? U nominativu. Nominativu normalno. Uh -huh. Mekke tu el mu tu Mekke tu el mu kerrametu ide normalno. onaj ali kada dođe da kažemo onaj... Kada dođe, uh, u genitivu dođe sa, sa, sa fethom. Fi mekete. I tako kažemo, dhebtu ila merjeme. Dhebtu ila fatimete. Otišao sam do Fatimi. Otišao sam ila merjeme, ila fatimete, ila a išete i tako dalje. Ženska imena ne mogu imati kesu ni u kojem slučaju, niti imaju tenvin ni u kojem slučaju. To je da kažem, 99% ženskih imena ima par izuzetaka, onaj koji sada nisu nama toliko bitni, su izuzetci samo specifično za par imena koji imaju određene uslove i tako dalje, to nam nije, da kažem, toliko bitno ono stavljeno, budem krenut. Izrebilac reaune. Aha. Izrebilac reaune, te treba koliko vas da imate sve? Eee, šta ćemo to objasniti? Od te fora akademska, kad ne znaš da, da, dok ono postaje i ti sad razmišljaš na neko drugo stavljanje. Niko radi. Vojno, krenut. Nema nisko važno za medijinu. Ne, ne. Zašto ne radi za medijinu? Dobro pitanje, kada nam postoje dobro pitanje. Amer hoće da odgovori. Amer je buru. Zašto Medina se kaže El Medine ti, a Meka se kaže Mekete? Zašto? Kada odrijedimo riječ, pravila više, ne, zabrane ne postoje. Kada odrijedimo riječ, zabrane više ne postoje. Ona je, to je tako pravilo. Znači imamo, kaže ne može doći Tenvin, Ne može doći kesra. Ako postoji mogućnost da staviš L na tu riječ, može kesra. Termin ne može, zato što došlo L, i termin ne mogu doći zajedno. Ali Kestra se može pojaviti kada to uradimo. Daću vam primjer. Riječ džamije. Daću vam jedan primjer ako nismo vi učili, ali nema veze. Riječ džamije. Mestrid je jedna džamija, a mesadžid je množina riječi džamije. Mesađit je riječ koja ne smije imati tenvi niti kesru. Kao ženska riječ. Bolo je pravilo ako ću me poslije raditi. Ali mi je lagom da, da vam dam primjer. Da vam dam primjer. Kažeš, the heb tu, otišao sam do džamija, ila mesađide. Tačka. The tu ila mesađide. Ja želim da stavim kestru ovdje, stavim el na mesađi, stavim kestru, prekrižimo u fetu. Ila el il To može. To je pravilo što sam sad rekao. Znači, zabranjeno staviti ostaviti kesru, ali kada staviš L, onda je dozvoljeno. Medina, da je ostalo bez L, bilo bi komeka isto. Ali pošto ima L u samom imenu, onda je pravilo više nema. Zato kaže, zdeheb tu ila mekete u el medineti. Ne može dodati. Ne može dodati. Na imenice ne može dodati. Ako je tako do... nazvano, to je to. A ne možemo mi sad dodati Mohamed el Mohamed. Ne može. Fatima, Fatima El Fatima, ne može. Kad je prepostavili da se tako zove u osnovi, kao El Husein ili neko ima ime sa El, mu počinje ime, ima žena, ima ime sa El, počinje ime. Da joj, molim, da, da joj otac ili majka ime sa El. Da kažem ona i onda to pravno za nju ne važi, jer ima, ima u imenci, imenci El. Uh, to je jedna stvar. Uh, rekao je Ibrahim, zašto Firaun? Ida bila Firaune, innehu taga, Taj moment e, uh, ima isto kažem pravilo, a to je sva strana imena i su isto ženska imena. To smo već spominjali čak. E, kaže Zheptu ila Ibrahime. heptu ila Ibrahime. Ona, ne možeš reći ila Ibrahimi ili Ibrahim men ili tenvi, ne može. Strana imena se tetiraju na taj način. Kad mi je sad, malo, specifičan neki grad u kojem u Bosni kao travnik, na primjer, rekli bi je ila travnike. Travnik nije, nije lavska riječ, ali ima kraj normalno slovo, nije stara i fu, na završava sa, sa, sa drugim slovom. Ona, ili zenica, završava sa drugim slovom. Ne. Kao mostar, reptu mostare. Sta, sta je na, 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 na kraju mostare, zato što je to žensko, stano ime. I ima isti propis ženskog, ženskog imena. Dobro, to nas je dovelo ovdje Meka i Medina, jel? Dobro. Imate u, u, u Meki i Medini, kad odete onaj, tamo jednu specifičnost, kada, kada, kada Arapi govore generalno o Meki i Medini, o, govori na specifičan način o Meki i Medini. Ča sad to navesti na samo tabli. Mi se zato to čuli nekada, ali eto da to pojasnimo kad smo već kod Meki i Medini. Uh, Arapi ne kažu samo Meka. U većinu slučajeva da kažem. Kažu ovako. <clears throat> kažu. Meketu el mukerremetu. Mukerremetu. Ovako. Meketu el mukerremetu. Mukerreme -mu -mu od kerema ukazivanje časti. Počašena Meka počeš znači ime, tim što se rodio poslanik al-Islam u njoj i bio u njoj. Ehm, za Medinu kažu El Medine tu El Muneu vare tu Muneu vare tu Od svjetlosti, od nura. Muneu vare osvjetljena Medina. Opet osvjetljena dolaskom poslanika i islam u nju. Kao što vidite, kod Medini ima L, ima L, ovo je Sife. Gledajte. Jednostavno, tako. Ovdje nema L i ima L, ovo je Sife. Tako. Meka je imenica određena sam poslije, ne možeš stati L. Kao što kažeš, kako uh, ovaj što ste čuo za ovog čovjeka? Ste ga čuo za ovog čovjeka? Muhammed al-Fatih. Muhammed određen al-Fatih određen odin sa el odin sa što ime. Jer mi smo rekli da je šest skupina riječi, jedna, jedna od njih je da su imenite sami posebe određene. I da ne određujemo. Kad ja želim da, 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 opišem Muhameda, kažem El Fatih os, osvajač Muhamed. Osvajač Muhamed. Znači ovo, ovo je njegova, njegova osobina da kaže. Ovo je osobina. Ovo nije rečenica, nije genetina veza, nego je ovo osobina Muhameda. Zato kada kad god imate sada bilo nekog kralja, ne znam da se sada kralj um, u, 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 u Jordanu zove Abdullah Ethani. U Maroku se zove kralj Mohamed Es-sadis, Mohamed Es-sadis, čisto Mohamed Es-sadis, šesti Mohamed, po redu znači kralj, šesti. E, ta, ta osobina Es-sadis dolazi sa L, tu Mohamed odjeđe na riječ. Ne, kad Mohamed Es-sadis bez L, to je bila čenica, Mohamed je šesti. To ne bi bio opis tog čovjeka, a ovo stvar se želi opisati taj čovjek sa tom titulom da kažem, koja god da je i kako god ona da glasi. Dobro, idemo dalje. حي الجامعه حي المطار حي الجامعه حي المطار برمر هل تسكن في حي الجامعه لا اسكن في حي المطار هل تسكن في حي الجامعه لا اسكن في حي المطار جميل المدينه المدينه مكه الميره برمر نسيت ألسنة. هل تسكن في المدينة؟ نعم. لا أسكن في مكة. نعم، هل, هل تسكن, تسكن, تسكن في المدينة؟ لا أسكن في مكة. الت... بيجب... التديب التدريب الرابع، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. المثال: ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد ستارة.

ثلاجه جميل ماذا تريد للمطبخ اريد ثلاجه إذا أه اي دالي عبد أه الرحمن تاكو. ماذا تريد للحمام اريد سخانا سخان ماذا تريد للحمام امامو اوضيه اوو لي

ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة، جميل يا كنعان تفضل. ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرًا. ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا، جميل فاروق. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد سجادة. Mada tu ridu li gurfetil džulusi u ridu seđadeten. U ridu seđadeten. Kad dođu ovako dvije riječi, kao što je gurfetil džulusi, samo jedno li koristimo. Li gurfetil džulusi. Li gurfetil Jer nema na, na gurfe el. Kad je sama riječ, na njoj ima el, kažemo lil. Kažemo lil bejti, ako je el bejt. Ako je bejt bez el, li bejtin. Znači, ovo sam drugo l, ja ovdje dobio, ovo L sam ja dobio zato što ga ima ovdje. Pa sam, ovo je prvo, ovo je drugo. Ali kada imaš, na primjer, gurfetul džulus. Ja nemam ovdje L. I želim da stavim li. Samo sam na li gurfetul džulus. Nemam dva L. Dobro, i zadnje što je ostavljeno matbah i furna. Bojno kelebe. Ma matbaki, furnen, demodali, uh, fi shakati? Fi shakati četri, da tu ridu lil matbahi, u ridu furne. Idemo dalje. peta vježba. El misal. Kem gurfeten fi šekati? Fi šeqati khamsu gurefin. Fi eji ni šeqatu? Fi devril khamisi. Znači, imamo četiri, da kažem, ili tri riječi onaj, uh, koje mijenjamo ovdje. Dva puta po dvije riječi. Dva puta po dvije uh, riječi.

يعني. نعم صحيح كم غرفة في الشقه في الشقة اربع غرف في اي دور شقته في الدور الرابع اذا إيه ماذا ابراهيم كم غرفة في شقته في شقه ثلاث غرف في اي دور شقته شقته في الدور الثالث. الثالث نعم كم غرفة في الشقة؟ في الشقة ثلاث غرف في أي دور الشقة؟ في الدور الثالث جميل قول كم غرفة في شقتي في شقتي خمس غرف في أي دور الشقة؟ في في الدور في الدور الثالث كم غرفة في الشقة؟ في الشقة خمس غرف في اي دور شقة في الدور الثاني يا كم غرفه في الشقه في الشقه خمس اربع في الشقه اربع غرف في اي دور الشقه في الدور الاول اولي, أولي. كم غرفة في الشقة في شقة أربع غرف في أي دور شقة في الدور الأولي

Na isto mjesto, zato što je, je u osnovi mubtada, mubtada u nominativu i to je znak nominativa. A eji je u genitivu zbog fi, a deurin je u genitivu zbog eji. Rekli smo sve pošto se pošta, po, dolazi posle eji i posle kullu i posle ba'du, dolazi u genitivu. Tako je, fi eji deurin je završilo utjecaj te, tih riječi jedni na drugih. Šekat dolazi sama, nema, nitko na nju ne teče i dolazi u nominativu. Može bez. Fi eji deurin šekatun. Može i to. Nije problem. Uh, el Elbi Marko, da mi to analiziraj? El mithalejni, kema fil mithalejni, u šestom pitanju, zadnja riječ. U pitanju, ne, ne, ne u dole. Od... Ismun? Međrurun wa alamatu jarrihi jarrihi al to je al dobro zašto je tako tako je to se kaže li annahu zato što je to musanna musanna dvojna je musanna zato što to je to dvojna zato za, smo rekli da je ovdje ja znak genitiva, zato što je to dvojina. Moramo objasniti. Kada kažemo, na primjer, ismi među ramatu džedi i kesa vahire, to je to. Niko te pita zašto je tu kesa vahire, zato što to osnova. Ali kad ti zamjeriš kesru sa ja i sa nekim drugim znakom, on te pitamo, a zašto je sada tu ja, a nije kesra vahire. Pa kažeš zato što je to li ennehu, zato što je to mutanah. وينه دبره المثال المثال الأول لدينا شقة جميلة المثال الثاني لدينا بيت جميل ما مشانسكي مش كيرود دا كاجم أودي أو أه بريميرو أمره لدينا أثاث جميل لدينا أثاث جميل أريكتون لدينا أريكة جميلة، دينه. لدينا فرن جميل. لدينا لدينا سجادة جميلة. بلال. لدينا سخان جميل. لدينا سخان جميل، بلال. لدينا قرفة جميلة. ledejna gurfetun džemiletun. Ova oh, sva konstrukcija dole, na kaj ove sve, ledejna šekatun džemiletun, sve ovo što smo mi rekli sada, ovo oh, je imenska rečenica. Bejtun džemilun ili šekatun džemiletun je mobtede. Bejtun je mobtede ili šekatun je mobtede. Da, da uzmemo ovaj primjer, ledejna šekatun džemiletun. Šekatun je mobtede. Džemiletun je sife. Nema el, nema el, sife. Uh, haber nije naveden u, u tekstu, a ledena je prešla za mjesto. Zašto je ovaj mobtede došao nazad, da nije došao na početku, nema L? Mobtede koji nema L ne može doći na početku. To je u 99% slučajeva. Mobtede koji nema L ne može doći na početku, mora doći nazad. Zato je došlo, nije određeno kad nema L, nije određeno, mora doći nazad. Određen, na Jesmo, naravno. Ešekatu el džemiletu ledejna. Tako. Ali on je rekao na ovaj način, zato je to tako. Na ovoj stranici 67. imate samo da pogledate konstrukcije koje smo mi radili. Uridujte lađeten, hel teskunu, no, fi bejete, Kako se tvore rečenice u radoskom jeziku. A mi ćemo ako da nastaviti uh, našem sljedeći času sa 68. stranicom. Subhanakallahu, hamdika, šudu in La, lai, lai, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون